Ja sam pukovnik dr. Rade Vuković, anesteziolog zaposlen na Vojno-medicinskoj akademiji. Naša zemlja, a pre svega Ministarstvo odbrane Vojske Republike Srbije, među prvima priteklo u pomoć bratsko-makedonskom narodu posle nesreće koja se desila u noći između 14. i 15. marta. Već 15. marta oko podne organizovana ekipa lekara i tehničara sa Vojno-medicinske akademije koja je imala zadatak da transportuje povređene iz Makedonije prema našim ustanovama, a deo ekipe je bio planirano da ostane u Makedoniji i pomogne kolegama u primarnom zbrinjavanju pacijenata. Ja sam bio na čelu te ekipe i želim da napomenem da istovremeno kada smo mi krenuli, istovremeno su iz Niša, iz Vojne bolnice Niš, krenule dve ekipe lekara sa istim zadatkom. Koordinacija sa kolegama iz makedonskog zdravstvenog sistema, kao i državnih organa, je bila na najvišem nivou, na čemu smo i mi zahvalni, tako da smo vrlo brzo mogli da pristupimo svojim zadacima. U toku istog dana u transport pacijenata je uključen i transportni avion Vojske Republike Srbije koji je mogao da preveze više pacijenata i tako je naš zadatak mogao brže i efikasnije da se odradi. U toku 2 dana ukupno je transportovano 30 pacijenata prema Vojno-medicinskoj akademiji, prema Univerzitetskom kliničkom centru Srbije, prema Kliničkom centru Niš i prema Vojnoj bolnici Niš. Takođe, naša ekipa sa Vojno-medicinske akademije, koja se sastojala od plastičnih hirurga, anesteziologa i tehničara, je bila stacionirana u Skoplju i aktivno je učestvovala u zbrinjavanju unesrećenih. Smatram da komšinski i bratski narodi kao što su makedonski i srpski trebaju da se međusobno pomažu kad god za to postoji potreba. Pravi prijatelji se najbolje pokažu u momentima kada je teško. Mislim da smo na adekvatan način obavili svoj zadatak i time pomogli u zbrinjavanju povređenih. Borba i dalje traje. Trenutno smo angažovani na tome da povređeni pacijenti koji se leče u našim centrima budu zbrinuti najbolje moguće. Dosta je pacijenata sa teškom kliničkom slikom i oni su smešteni u jedinicama intenzivnog lečenja. Dajemo svoj maksimum sa željom da maksimalno pomognemo tim mladim ljudima.